Evo nas na Drini, na graničnom prelazu, pešački granični prelaz između Bosne i Srbije. Dovoljno je samo lična karta, možete i pasoš. Ovo nam je veliki Zvornik, ovdje je put za mali Zvornik, jedno crkvica u stijeni. U malom Zvorniku ima dosta kafića, hotel, možda popijete neko pićence. Evo veliki Zvornik, ima crkva, šetalište pored Drine, postoji dve džamije, dosta radnjica, kafića, za šetnju ima podosta, pošto je malo onako uzbrdo nizbrdo. A ovdje, evo gdje je ova planina, je podzemni grad Aleksandra Karađorđevića. Ulaz je iz malog Zvornika i unutra su katakombe, izuzetno je lepo, turistički vredi posjetiti.